U ponedeljak, 20. aprila 2015. godine, u vremenu od 13. do 16. časova, u organizaciji Asocijacije Duga iz Šapca, a u partnerstvu sa Udruženjem Zajedno do svetlosti iz Svrljiga, vršit će se savjetovanje i testiranje na HIV virus i polno prenosive bolesti. Testiranje se vrši anonimno iz kapilarne krvi i za testiranje nije potrebna zdravstvena knjižica. Rezultati testiranja se dobijaju za 20 minuta. Kombi sa opremom za testiranje će u navedeno vreme biti postavljen u dvorištu Doma zdravlja u Svrljigu.